Za skoro 15 godina saradnje Srbije i NATO alijanse kroz članstvo u programu Partnerstvo za mir, značajan je spisak konkretnih postignuća ove saradnje u oblastima bezbednosti, vojnoj, civilnoj i naučnoj saradnji. Dok se političke koristi saradnje sa NATO-om uvek ističu u zvaničnim dokumentima, Srbija istovremeno ostaje privržena politici vojne neutralnosti. Politiku vojne neutralnosti Srbije partneri iz NATO-a u potpunosti razumeju i poštuju. Proteklih 15 godina, od kako je Srbija pristupila programu Partnerstvo za mir, od kako smo otvorili misiju pri NATO-u u Briselu i od kada se odvija partnerska saradnja sa NATO-om, Srbija ima brojne benefite od te saradnje. Proteklih godina politički dijalog i partnerska saradnja Srbije i NATO-a su vrlo intenzivni, intenzivnom dinamikom se odvijaju i na najvišem nivou. Srbija je od 2006. učestvovala u više od 30 projekata u NATO programu Nauka za mir i bezbednost. Među njima su programi u oblasti energetske i ekološke bezbednosti, odbrane od hemijskih, bioloških, radioloških, nuklearnih oružja, borbe protiv terorizma, sajber odbrane i bezbednosti ljudi. Uz postignuća u okviru nauke za mir, često se ističe da je država kroz fondove NATO-a finansirala uništavanje viškova zastarale municije i u tom cilju dobila skoro 4 miliona evra. Kroz program za unapređivanje bezbednosti u obrazovanju, kako se navodi na sajtu NATO-a, Srbija je postala pružalac bezbednosti u oblasti obrazovanja i treninga. Centar atomsko-biološko-hemijske odbrane u Kruševcu sertifikovan je kao partnerski centar za obrazovanje i nauku. Kada je reč o Vojsci Srbije, ona kroz Partnerstvo za mir učestvuje u izgradnji, kako se stručno opisuje, interoperabilnosti sa oružanim snagama partnerskih zemalja, dosezanju standarda NATO-a, nakon čega je jedinica sertifikovana za učešće u operacijama i izvršavanje deklarisanih misija i zadataka. Vojska Srbije je u prethodnih 15 godina održala više desetina vojnih vežbi sa NATO-om i preko 100 sa pojedinačnim članicama, a sarađuje se i u oblasti civilne zaštite i vanrednih situacija, gde je najizraženija bila vežba Srbija 2018 sa preko 2000 učesnika iz 40 zemalja. I'm truly convinced that this partnership, this cooperation could be named as a story of success. Serbia for us is a very valued, respected, reliable partner, and playing a very important and outstanding role in keeping peace and stability in the whole region. The alliance NATO highly values this cooperation, which we used to consider robust, very well structured and articulated. And actually, I say something like that because we are talking on a cooperation base of many tools, programs, and activities. And you should know that Serbia can choose between more or less 1,400 of those activities in different fields, such as military, top, political, or scientific one. Saradnja u okviru Partnerstva za mir, programa bilateralne saradnje između NATO-a i pojedinačnih država, sprovodi se na onom nivou i onom brzinom koju samostalno određuje svaka partnerska država. Više učesnika u programu pokrenutom 1994. u međuvremenu su postale članice NATO-a, ali u njemu učestvuju i države koje nemaju tu ambiciju. Pored Srbije, tu su Švedska, Finska, Austrija, kao i sve članice bivšeg Sovjetskog saveza.